Obećanje ludom radovanje, tako se prema svemu sudeći može objasniti mnogo toga u zemlji, a i pored brojnih izjava premijera da na Sinjajevini neće biti vojni poligon, informacije koje imaju u građanskoj inicijativi Sačuvajmo Sinjajevinu se sa tim obećanjima ne poklapaju. Mi smo dobili posredstvo medija informaciju od Ministarstva odbrane da u januaru neće biti nikakve vojne vježbe, međutim opet nezvanično dobijamo informacije da pojedini pukovnici u vojsci Crne Gore govore da će vježbi biti u februaru, maju i septembru. To se direktno kosi sa onim što smo juče u direktnoj komunikaciji sa premijerom Dritanom Abazovićem dobili, gdje nam je gospodin Abazović jasno rekao da vježbi biti neće. Navode da će se vojni manevar na Sinjajevini desiti već 15. januara, kako nezvanično saznajemo, na jednom od sastanaka rekao je potpukovnik Aleksandar Pantović. Sekulović nam je pokazao i fotografije na kojim se, kako tvrdi, vide tragovi vojnih automobila koji su bili na Sinjajevini. Za novo su iz Ministarstva odbrane poručili da nisu planirane nikakve vojne aktivnosti za ovaj datum, no ipak Sekulović dodaje da se odnos resornog ministarstva i vlade, kada je riječ o vojnom poligonu na Sinjajevini, kosi. Na kraju krajeva, nije samo da je tu premijer u pravu, i sad nam odgovara stav premijera, pa ga mi podržavamo to što on kaže, nego jednostavno u prilog zaštiti odbrane Sinjajevine stoje Ustav Crne Gore, međunarodni propis, međunarodne konvencije, čitava veliki dio crnogorske javnosti, dobar dio i svjetske javnosti, jer ne zaboravimo da smo imali globalnu peticiju za zaštitu Sinjajevine. Sekulović podsjeća i da je Evropska unija područje Sinjajevine prepoznala kao značajno, a da je Agencija za zaštitu životne sredine još 2016. dala preporuku da to bude park prirode. Ministarstvo ekologije je u julu ove godine tražilo da se opštine izjasne da to bude park prirode. Neke opštine su već ušle u proceduru proglašavanja parka prirode na Sinjajevini i na sve to imamo samo jednu instituciju koja konstantno i uporno radi mimo interesa Sinjajevine i suprotno volji građana Sinjajevine. Valja podsjetiti da je vježba koju su građani ispričali 2020. također prvo bila glasina, ipak sada iz ministarstva navode da su spremni na saradnju sa nevladinim sektorom kako bi se na najbolji način riješilo pitanje vojnog poligona. Podsjetimo, vlada je krajem oktobra prošla godina formirala komisiju sa zadatkom da iznađe alternativno rješenje za lokaciju vojnog poligona u Crnoj Gori.